Konferenciju za novinare povodom dva turnira stonoteniska koje se održavaju za ovaj vikend paralelno sa završnicom stonoteniskog prvenstva Evrope. Na stonoteniskom prvenstvu Evrope igraju naši reprezentativci, a na ovim turnirima igraju naše mlade nade, budući reprezentativci. Više o turniru će vam reći Dragan Gitarić, generalni sekretar Stonoteniskog saveza Beograd. Sutra i preksutra u sali Master u Zemunu održava se tradicionalni turnir Trofej Beograda, na kome učestvuju najmlađi igrači u kategorijama kadeti i mlađi kadeti, odnosno kadetkinje i mlađe kadetkinje. Turnir je ranije održavan tradicionalno u okviru proslave godišnjice oslobođenja grada, a pod pokroviteljstvom Saveza za sport i omladinu grada Beograda. Turnir je A kategorije, što znači najviše kategorije i boduje se za rang listu Stonoteniskog saveza Srbije. Turnir se održava dva dana i to na taj način što se preliminarno održava po grupama, a kasnije se pravi glavni žreb i eliminaciono takmičenje se odvija. Nakon završetka drugog dana turnira, takmičarskog dela, održat će se takozvano promotivno takmičenje Beogradska fora po ugledu na raniji stonoteniski sled koji je bio veoma popularan u ono vreme Jugoslavije gde su učestvovali svi najveći naši igrači. Tako da pozivam sve rekreativce i igrače koji su zainteresovani da dođu i učestvuju, imaće priliku da igraju sa našim reprezentativcima koji će se sutra vratiti sa prvenstva Evrope koje se održava u Budimpešti. Beogradska fora će se odigravati po sistemu gde će kvalitetni igrači, naši reprezentativci i neki kvalitetni igrači davati foru rekreativcima, odnosno samoukim igračima, tako da će praktično svaki meč se odigravati u egalu, gde imaju jednake šanse jedan i drugi igrač da pobede. Tako da je to uvek bilo jako interesantno i gledati i učestvovati. I pobednik turnira može da bude i rekreativac. Da, pobednik turnira je obično bio neki rekreativac. Ranije na ovim takmičenjima su učestvovali naši reprezentativci, u okviru ranije Kupa nacija su učestvovali i reprezentativci Kine, Japana, Švedske i Jugoslavije. Sada će pored Marka Jeftovića, našeg reprezentativca, učestvovati i devojke koje su bile druge na evropskom prvenstvu za juniorke ekipnom, tako da će svi koji žele da učestvuju imati prilike da se oprobaju s našim najboljim igračima.